Udruženje vinara Šumadije. Za razvoj celokupnog srpskog modernog vinarstva presudna je bila 1903. godina, kada je u selu Banja nadomak Topole osnovana Venčačka vinogradarska zadruga, čiji je član bio i sam kralj Petar I Karađorđević. To je bila prva srpska vinogradarska zadruga. U isto vreme je osnovan i podrum vina kraljeva Petra i Aleksandra Karađorđevića, koji su proneli slavu oplenačkih vina širom Evrope. Zadruga je okupila vinogradare iz Vinče, Brezovca, Lipovca, Topole i Banje. Tada je u Topoli i okolini bilo oko 1500 hektara vinograda. Zadrugari su pod nadzorom tehnologa, uglavnom iz Francuske, počeli da proizvode vino, konjak, pa čak i šampanjac. U septembru 2013. godine, tačno 110 godina kasnije, u Topoli je slučajno ili ne, osnovano Udruženje vinara Šumadije, nosilac jednog potpuno novog talasa srpskog modernog vinarstva. Ova organizacija je osnovana sa jasnom misijom ostvarivanja ciljeva u oblasti proizvodnje najkvalitetnijih vina sa geografskim poreklom, oznake geografskog porekla Šumadija, kao što su to uradile sve najrazvijenije vinske zemlje sveta. U tom smislu, vinari Šumadije su prvi u Srbiji krenuli sa trasiranjem puta da Šumadija kao vinska regija postane značajna destinacija na vinskoj mapi Evrope, a vina ove regije prepoznata po svom izuzetnom i neospornom kvalitetu. Aktivnosti udruženja su u velikoj meri usmerena ka razvoju čitavog regiona u svim njegovim segmentima, a naročito u segmentu poljoprivredne proizvodnje i turizma. Vinari Šumadije aktivno rade na uspostavljanju saradnje sa mnogim drugim sličnim organizacijama iz regiona, Evrope i sveta. Nakon višedecenijskog teškog položaja u kome se Srbija nalazila nakon Drugog svetskog rata, konačno se naziru uslovi u kojima bi razvoj ruralnih sredina mogao ići progresivnim tokom. Vinari Šumadije su prepoznali značaj i neophodnost udruživanja, utvrđivanja standarda kvaliteta vina koja dolaze sa ovih prostora, ostvarivanja prepoznatljivosti i momenat u kome je važno da nastupaju zajedno i tako udruženi zajedničkim snagama osvajaju tržišta kvalitetom svojih proizvoda. Ovaj video je kreiran uz financijsku pomoć SDC. Sadržaj ovog video materijala je odgovornost implementacionog partnera Centar vinske kulture i ne odražava stavove SDC.